Poštovani gledalci, dobar dan i dobro nam došli. U Živinicama bit će održani prvi međunarodni susret i Živinice Open 2024. Radi se o jedinstvenom festivalskom konceptu na cijelom području Tuzlanskog kantona, koji će u periodu od 2.8. do 6.8.2024. godine objediniti poslovne, privredne, kulturne, zabavne, gastronomske i turističke događaje. Detaljnije ovom događaju u nastavku emisije otkriće nam gradonačelnik Živinica Began Muhić, organizator i pokrovitelj festivala. Gradonačelniče, dobar vam dan. Dobar dan vama i našim cijenjenim gledalcima. Gradonačelniče, evo na današnji dan, sljedeće sedmice, dakle u petak, počinje Živinice Open 2024. Je li sve spremno? Tako je, mi se radujemo u početku naše manifestacije, prvi međunarodni susreta. Privodimo kraju neke završne finalne pripreme i željno iščekujemo početak naših prvih privrednih susreta. Šta je ono evo što posjetioci i gosti mogu očekivati od ovih prvih susreta? U suštini želimo okupiti što veći broj privrednika kako iz Bosne i Hercegovine, tako i širom svijeta, da stvorimo mogućnosti neposrednog razgovora između zainteresiranih osoba iz dijaspore, privrednih institucija širom svijeta i privrednika iz Bosne i Hercegovine sa akcentom na privrednike naših Živinica. Otkad, evo dati... Aha, izvolite. Cijenimo da će to biti izvanredno dobra prilika da predstavimo i grad Živinice onakav kakav on jeste, sredina pogodna za domaće i strane investicije i prilika da se najeminentniji ljudi iz sfere biznisa lično upoznaju i razgovaraju svojim poslovnim idejama i poslovnim interesima. Jasno. Otkad datira zapravo jedna ideja za ovakav jedan događaj? Koliko je vremena trebalo da se ovako nešto realizuje na kraju? U suštini ovo su naši prvi međunarodni privredni susreti. I mi želimo da iz godine u godinu ovo prijeđe u tradiciju. A ideja je nastala mojih saradnika, vrlo čestih radnih posjeta gdje smo boravili širom svijeta. I da budem iskren, tokom boravka dugogodišnjeg posla kojim sam se bavio u diplomatiji, stvorio sam širok krug prijatelja, brojnih institucija sa kojima imam neposredne kontakte, sa kojima smo razgovarali prilikom naših susreta o mogućnostima za poslovnu saradnju. Došli smo do ideje da sve te osobe na jedno mjesto u jednim nekoliko dana okupimo u našim Živinicama i da im predstavimo naše potencijalne mogućnosti i da upoznamo privrednike grada Živinice sa budućim partnerima sa ciljem, dakle, poslovnih vezivanja i novih poslovnih ideja. Da, dakle, pošto će centralni događaj i zvanični početak, zapravo međunarodni susreta Živinice započeti održavanje upravo međunarodnog poslovnog događaja Živinice Business Open 2024, dakle, tu možemo očekivati dosta stranih investitora. Tako je, mi ćemo, okupljamo veliki broj osoba koji se bave biznisom, koji su na važnim čelnim pozicijama institucija koje su usmjerene prema biznisu. Želimo istaći da nam je i partner ove godine održavanje prvih međunarodnih susreta u Živinicama i Komora Istanbul na čelu sa predsjednikom gospodinom Šekibom Avdagićem, koji je i od prošle godine i počasni građanin grada Živinice. To je institucija koja okuplja ogroman broj privrednih subjekata u Istanbulu, negdje oko 850.000 pravnih lica se nalazi u okviru privredne komore. Osim gospodina Avdagića, potvrdio nam je dolazak Muzafer Čilek, počasni konzul Bosne i Hercegovine iz Bursa i predsjednik Dejka i osnivač i vlasnik kompanije Čilek, koji puno radi u drvnoj industriji, u građevinarstvu, u turizmu. Hasan Šehović, predsjednik Svjetskog saveza dijaspore, Fahri Solak, generalni sekretar TDBB-a u kojoj je grad Živinica ravnopravna članica. Iz Francuske nam dolazi potpredsjednica MFR-a Francuske sa kojim grad Živinica ima dobru saradnju i želimo puno nadopunjavati saradnju sa MFR-om Francuske.
predstavnici Američke razvojne agencije USAID, Ahmed Lindov, predsjednik Bosansko-Hercegovačke i Norveške privredne komore, potpredsjednik Tursaba iz Turske, brojni privrednici, predsjednici, predstavnici asocijacija iz Švedske, Slovenije, Njemačke, Austrije i brojnih drugih zemalja. Da. I sada, pored svih tih jeli, i biznismena, investitora, svi oni, ali i oni koji budu jeli, došli na međunarodne susrete, imat će priliku da probaju preko 20 nacionalnih kuhinja, dakle, iz mnogobrojnih diplomatskih predstavništava u Bosni i Hercegovini, koji će uzeti učešće na ovom festivalu, pored dakle, tradicionalne bosanske kuhinje. Mi ćemo dakle u okviru višednevnih događaja u našem gradu od 2. do 6. augusta prvi dan dakle održati te privredne susrete gdje ćemo osim plenarnog dijela imati nekoliko radnih okruglih stolova i panel diskusija sa vrlo eminentnim panelistima, predstavljanje potencijala grada Živinice i predstavljanje mogućnost saradnje svih ovih institucija koje će biti sa nama prisutne sa gradom Živinice. Nakon toga od 18 sati svi skupa ćemo se prošetati do gradskog bulevara i trga veterana policije gdje ćemo otvoriti internacionalnu kuhinju. To je jedinstven gastronomski manifestacija na kojoj će se predstaviti preko 20 zemalja svojim gastronomskim ponudama. Mi očekujemo dakle prisustvo nekoliko ambasadora prijateljskih država, očekujemo veliki odziv bosansko-hercegovačkih zvaničnika i ono sa posebno što želim istaći sa ponosom da su nam potvrdili svoje prisustvo i predstavnici Akademije nauke i umjetnosti Bosne i Hercegovine na čelu sa predsjednikom Urisom Čičićem i akademikom Mirkom Bejanovićem. Sa nama će biti i potpredsjednik federacije Refik Lendo, premijer i sva vlada Tuzlanskog kantona, brojni ministri sa federalnog i državnog nivoa, predsjednik i predstavnici Spoljno-trgovinske komore, komore federacije, komore Tuzlanskog kantona, brojnih privrednika iz grada Živinice. Tako da ćemo imati jednu multifunkcionalni događaj koji će polučiti brojnim benefitima. Da, ogroman broj ljudi u Živinicama, ogroman broj zvaničnika, vjerujem da očekujete i veliki broj građana, ne samo dakle iz grada Živinice, nego iz cijelog Tuzlanskog kantona, ali i šire, pa čak i dijasporu, jer znamo da je ovo period dolaska dijaspore u Bosnu i Hercegovinu. Tako je, ovaj naš događaj je dobio svoj publicitet, a puno se priča o njemu, puno se iščekuje i mi očekujemo brojne goste, ne samo građana grada Živinice i Tuzlanskog kantona, nego je i šireg područja, a ono što je posebno nam drago jeste da su sezona godišnjih odmora i da će brojni predstavnici naše cijenjene dijaspore biti sa nama. Koliko će, evo, gradonačelnik ovakvi događaji zapravo doprinijeti možda malo i razvoju turizma u Živinicama? Ako postanu, jeli, tradicionalni, onda možemo očekivati da će neki planirati godišnje odmore upravo za vrijeme ovog festivala. Mi želimo afirmisati u narednom periodu, akcentovati festivalski turizam. Želimo ovakvih dešavanja što više u našem gradu sa ciljem upravo da zainteresujemo brojne goste u naš grad, da često nam dolaze i da duže ostaju u našem gradu. Mi ćemo nastojati također iskoristiti novu činjenicu koja nas raduje u uspostavljanju direktne avionske linije Istanbul-Tuzla, odnosno Dubrave, koje se nalaze na području grada Živinice. I prisustvo potpredsjednika Tursaba nastojat ćemo da u saradnji sa turističkom zajednicom grada Živinice i Tuzlanskog kantona razgovaramo o turističkim ponudama Tuzlanskog kantona i grada Živinice kako bi i goste iz Turske i drugih prijateljskih zemalja dočekivali našim Živincama. Ono što je možda evo pred kraj i što je zanimljivo samim građanima jeste da, dakle, bit će sadržaje za sve generacije, koliko sam vidjela, bit će koncerti, dakle, muzičkog će biti sadržaja, pa bit će i nagrade za neka takmičenja. Vidjela sam jedno zanimljivo takmičenje, će biti u pravljenju pite. Tako je. Jedno od dana naših višednevnih manifestacije bit će festival bosansko-hercegovačke pite, koja će biti takmičarskog karaktera. Dovoljno je nosilac tog programa je Živinički prec, porodični ruralni centar. Svi zainteresirani trebaju da se jave njima. Mi očekujemo veliki broj učesnika i pripremili smo i nagrade za najbolje
delicije, ono po čemu se u Bosni i Hercegovini smo mi prepoznatljivi, a to je tradicionalna bosanska pita. Da, zaista zanimljivo. Evo, pozivamo sve građane svakako koji mogu, koji su mogućnosti da svakako dođu u Živinice, kako smo rekli, od 2.8. do 6.8. Tako je, u okviru toga bit ćemo i sajam meda, imamo izložbene paviljone gdje će svi Živiničani imati priliku svoje kućne radinosti da izlože i da predstave. Tako da će biti lijepo i ugodno mjesto da se naši građani i građani susjednih općina i šire dođu u naš grad, da nas posjete i mi obećavamo da dobru zabavu, korisne susrete i da će sigurno ponijeti lijepe impresije iz našeg grada. Odabirom ponuđenih opcija pogledajte nastavak ove priče ili odaberite novi video. We'll be right back.